Poštovani gledaoci, dobro veče. Pratite gradske vijesti Radio Televizije Slobomir. U prvom ovosedmičnom izdanju za vas smo izdvojili aktuelnosti koje su obilježile dan i vikend za nama. Situacija u bijeljinskim COVID bolnicama se polako stabilizuje. U protekla 24 sata su registrovane 4 novozaražene osobe. Na gradskom groblju u Pučilama obilježena je 29. godišnica od stradanja vojnika JNA u Tuzlanskoj koloni. Aktiv direktora Bijeljinske regije održao je danas sastanak na temu bezbjednosti učenika kada je riječ o proslavi matura. Na liječenju u COVID bolnicama je ukupno 50 bolesnika, od kojih je 13 na respiratoru, a 17 na kiseoničkoj terapiji. U protekla 24 sata bila su dva prijema. Na sastanku kriznog štaba bolnice rečeno je da je vikend protekao mirno, bez većeg broja prijema. Raduje nas činjenica da se smanjuje broj novozaraženih, ali kliničke slike oboljelih su veoma teške. Bolest se veoma brzo razvija i daleko brže dovodi do komplikacija nego što je bilo ranije, zbog čega je veliki broj hospitalizovanih u jedinici intenzivnog liječenja, rečeno je na sastanku. U protekla 24 sata u Bijeljini su evidentirane 4 osobe kod kojih je potvrđen virus korona. Epidemiološka situacija se stabilizuje, a da bi se održao period stabilizacije, pozivamo sve da se i dalje odgovorno ponašamo i u skladu sa propisanim i preporučenim mjerama Republičkog štaba za vanredne situacije, poručeno je sa sastanka kriznog štaba bolnice. Služenjem parastosa na groblju Pučile u Bijeljini obilježeno je 29 godina od zločina nad pripadnicima Jugoslovenske narodne armije u Tuzlanskoj koloni, kada su muslimanske snage ubile 54 vojnika, a 44 ranila. Parastosu koji je služilo lokalno sveštenstvo prisustvovao je i predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. U Bijeljini na groblju u Pučilama kod spomen Kosturnice obilježeno je 29 godina od zločina nad pripadnicima Jugoslovenske narodne armije u Tuzlanskoj koloni. Napad na 92. motorizovanu brigadu JNA, koja se u dogovoru sa vlastima Tuzle mirno povlačila iz kasarne Husinska buna, izvršen je iz zasjede. Tuzlansku kolonu, koju je bilo više od 600 vojnika i njihovih starješina, te 200 motornih vozila, napali su pripadnici muslimanskog MUP-a i teritorijalne odbrane, te zelenih beretki. Na ovaj zločin i danas podsjećaju preživjeli žrtve, tražeći istinu i pravdu. Radojici Iliću i Radovanu Krstiću, dvojici od 44 ranjena vojnika, 15. maj 1992. urezan je duboko u sjećanje, a svake godine proživljavaju ga iznova. U Brčanskoj Malti, Tuzlanskoj koloniji se desio stravičan zločin gdje je pobijeno 54 nedužna vojnika, još toliko ostalo invalida, majke u crno zavijene, a pravde ni na vidiku. 2009. godine sravni sud za tužilaštvo i u Sarajevu donosi rješenje o obustavljanju postupka u predmetu Ilije Jurišića, Memeda Brajića, Meše Selimovića i svi ostali, Bešlagića, u obrazloženju da nemaju materijalno-tehničkih sredstava. Pitam sve one majke koje su dobile ista rješenja kao što sam ja dobio, kako se osjećale, a sin im poginuo, sin im ubijen, da tako sramna rješenja dijele svima nama. Teško je, nema daleko od toga. Teško je se sjećati svega, na vjeru sjećanje i ove ljude kad vidim koji su sa mnom bili. Mi smo ajde i živi, a šta je s ovima koji su poginuli? Kakvi bi to ljudi danas bili? Mladići koji su tada izgubili živote. Živote su izgubila djeca koja su mirno krenula svojim kućama i svojim porodicama, rekao je na groblju Pučile u Bijeljini premijer Radovan Višković. Tragično je, kaže, što je i nakon 29 godina Tuzlanska kolona zločin bez kazne. Prije toga 20 dana u Skoplju je dogovoreno da se Jugoslovenska narodna armija mirno povuče iz Bosne i Hercegovine. Čak i tadašnje predsjedništvo Bosne i Hercegovine verifikovalo i usvojilo takvu odluku. A onda su zločinci, iako je to blaga riječ za ljude koji su spremni da pucaju u djecu koja idu svojim kućama, svojim roditeljima i svojim najmilijima. I tog dana, na današnji dan, prije 29 godina, zaustaviše 54 mlada života. 78 onesposobiše, raniše,
A ono što je tragično, od ti zarobljeni pet je likvidirano samo zato što su bili nečija djeca koja nisu pripadala tom narodu. 29 godina tuge, nepravde i bola za porodice stradalih u Tuzlanskoj koloniji podsjetio je gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović i poručio da 15. maj ne smije biti zaboravljen. Naša je obaveza, kaže Petrović, da se borimo za bolji status boračkih kategorija u društvu. Na svakom mjestu spominjati i Tuzlansku kolonu i nedužno stradale vojnike, mlada lica koja su tada bili samo djeca. Obaveza u onim 90-ih godina kroz patriotizam jeste bio stvarati slobodnu srpsku teritoriju, ali današnji patriotizam podrazumijeva te roditelje koji su izgubili najmilije, braću, sestre, strine, tetke, ujake i svu tu familiju koja je gubila svoje najmilije, boriti se za njihov bolji status u našem društvu. Počast pripadnicima Jugoslovenske narodne armije koje su muslimanske snage ubile u Tuzlanskoj koloni prije 29 godina odale su i brojne delegacije, organizacija i udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata i trećeg pješadijskog Republika Srpska puka, kao i oni koji su preživjeli ovaj zločin. Predstavnici brojnih gradskih odbora političkih partija prisustvovali su pomenu na pučilama i odali poštu zvjerski ubijenim golobradim mladićima u Tuzli. Radovi na mostu preko rijeke Save kod Sremske Rače i predviđena trasa autoputa Kuzmin-Sremska Rača bit će završeni prije roka zbog tempa i načina rada, kaže Dragan Jocić iz Puteva Srbije. On podsjeća da je rok 48 mjeseci od potpisivanja ugovora. Odgovorno tvrdim da će radovi biti završeni daleko ispred roka koji je propisan zbog tempa i načina kako se radi. To je kraj 2022. godine i početak 2023. kada će biti završeni, rekao je Jocić. On navodi da je most dugačak 330 metara i da je njegova ukupna težina 5.500 tona. U cilju prevencije saobraćajnih nezgoda vozača dvotočkaša i tehničke ispravnosti motornih vozila, Policijska uprava Bijeljina od danas do 23.5.2021. godine vršit će pojačane aktivnosti kontrole vozača na području uprave, usmjerenu na vozače dvotočkaša i tehničku ispravnost vozila. Naime, u prva tri mjeseca 2021. godine stanje bezbjednosti saobraćaja na području Policijske uprave Bijeljina je narušeno događanjem većeg broja saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima u odnosu na isti period prošle godine, saopšteno iz Policijske uprave Bijeljina. Policija apeluje na vozače motornih vozila da prilikom učestvovanja u saobraćaju poštuju saobraćajna pravila i propise, naročito ona koja se odnose na ograničenje brzine kretanja vozila, te da ne započinju vožnju i ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. U prostorijama Ekonomske škole u Bijeljini danas je održan sastanak aktiva direktora osnovnih i srednjih škola i Policijske uprave grada Bijeljina radi razmatranja bezbjednosti učenika kada je riječ o proslavi matura. Više o tome saznaćete u prilogu koji sledi. Cilj sastanka jeste pronaći moduse kako da učenici bezbjedno privedu kraj ove školske godine obzirom na pandemiju virusa korona, ističe Duško Đurić, predsjednik aktiva srednjih škola regije Bijeljina. Kada je riječ o maturantima, oni su završili formalni dio nastave i nastavnog procesa, te da preostaje maturski dio i očekuje se druženje maturanata, što je jedna od tema današnjeg sastanka, dodaje Đurić. Srednju školu završilo je ukupno oko 900 učenika, a maturskih proslava ove godine nema, ističe Đurić. Za sada je to tako, mislim da će tako to i ostati, da neće biti tog masovnog okupljanja. Ako bude nekih izmjena u tom segmentu, mi ćemo u skladu sa tim i postupiti. Za sada se moramo pridržavati ovih mjera. Znamo da je već bilo nekih aktivnosti Ministarstva unutrašnjih poslova na provođenju tih mjera i mislim da te aktivnosti treba podržati bez obzira i na nekad situacije kada možda to nekome konkretno ne odgovara, ali one zaista imaju svoju korisnu funkciju za čitavu zajednicu. Od Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske škole su dobile jasna uputstva da se ne organizuju maturske proslave, kaže predsjednik aktiva osnovnih škola regije Bijeljina Predrag Račanović. Dodaje da su prije pandemije postojale izmjene i dopune zakona o obrazovanju, gdje je definisano da se maturske večeri u osnovnim školama organizuju u prostorijama škole. Prošle godine nismo organizovali i ove godine najvjerovatnije
nećemo organizovati na taj način, ali ipak sačekat ćemo da čujemo upustva Ministarstva prosvete i kulture. Mi imamo naš aktiv direktora osnovnih škola koji je zakazan u četvrtak 20. ovog mjeseca i na tom sastanku mi ćemo raspravljati o svim aktuelnim pitanjima, a vezana su za kraj ove školske godine. Policijski službenici Policijske uprave grada Bijeljina kontinuirano rade na sprovođenju mjera donesenih od strane Republičkog i Gradskog štaba za vanredne situacije, a preuzima se i veliki broj preventivnih aktivnosti koje se odnose na poštovanje epidemioloških mjera, ističe načelnik sektora policije Igor Kapikul. On dodaje da se vrše različita predavanja u osnovnim i srednjim školama, ukazujući na rizike nepoštovanja propisanih mjera. U proteklom mjesecu sankcionisano je 10 maturanata zbog kršenja epidemioloških mjera, napominje Kapikul. Osim tih predavanja koje vršimo u srednjim i osnovnim školama, da kažem tako, mi imamo jedan dio aktivnosti koji se odnosi na upoznavanje sa rizičnim ponašanjima učenika školske populacije kako osnovnih, tako i srednjih škola. U posljednje vrijeme najviše za srednje škole, s obzirom da je primijećen veliki broj maturanata, da kažem, učenikove populacije završnih razreda srednje škole, prilikom, nažalost, kršenja nekih saobraćajnih propisa, i ukazujemo na rizike koji mogu da se pojave ukoliko dolazi do upravljanja vozilom prije sticanja prava na upravljanje, znači isto tako vožnjama na vanjskim dijelovima vozila, prekoračenje brzine kretanja i vožnjama pod utjecajem alkohola i pod utjecajem opojnih droga. Ovaj sastanak jeste tako zamišljen da mi u jednom dijelu skrenemo pažnju na sve te moguće rizike, ali i na veliki broj posljedica koje mogu da nastupe ukoliko se ne poštuju ove mjere koje su donesene od strane Republičkog štaba za vanredne situacije. Kada je riječ o polaganju mature, ove godine odgođena je eksperimentalna i probna mala matura, a razlog je organizovanje nastave online. Podsjećamo, Gradski štab za vanredne situacije apelovao je ranije maturantima da se ne okupljaju, a u vezi sa tim su iz policijske uprave poručili da će sankcionisati eventualno nepoštovanje epidemioloških mjera. U Bijeljini će večeras početi pozorišni festival Dani komedije, tokom kojeg će do petka 21. maja biti odigrano 5 predstava iz Srbije i Republike Srpske. Ovogodišnje 20. Dane komedije će otvoriti predstava Einsteinova izdaja, agencije Scena iz Beograda. Festival će biti održan u velikoj sali Centra za kulturu Semberija, uz poštovanje svih epidemioloških mjera i ograničen broj mjesta. Cijene ulaznica su od 15 do 20 konvertibilnih maraka, a cijena kompleta ulaznica je 65 konvertibilnih maraka. Na Gradskom trgu u Bijeljini 22. i 23. maja biće održan prvi sajam cvijeća. Organizatori sajma na kojem će se predstaviti proizvođači cvijeća i ukrasnog bilja iz Semberije su Agrarni fond grada Bijeljina, AD Komunalac Bijeljina i Poljoprivredna zadruga Donje Crnjelovo. Pokrovitelj prvog sajma je Gradska uprava Bijeljina, a učešće na sajmu je besplatno za sve izlagače. Zainteresovani izlagači mogu preuzeti prijavu za sajam cvijeća na zvaničnoj web stranici grada Bijeljina, gdje će naći i više informacija o prijavljivanju i učestvovanju na ovom događaju. Veoma bitan meč u borbi za opstanak u 31. kolu Premijer lige Bosne i Hercegovine odigrali su Radnik i Olimpik. Konačan rezultat je glasio 1-0 za domaće. Uvodne minute meča nisu ponudile mnogo uzbuđenja. Prvu priliku smo vidjeli u 10. minuti. Đurić je pokušao za goste, ali Bilobrk brani njegov udarac. 5 minuta kasnije prijeti Radnik preko Mekića, ali odbrana Olimpika sigurna. U 21. minuti Perišić je dobio crveni karton nakon prekršaja nad Motikom i gosti su ostali sa igračem manje. Igrači Olimpika su bili u nevjerici nakon ove sudijske odluke. Protestovali su, čini se opravdano, ali uzalud. Nakon isključenja gostujućeg igrača, Radnik je imao dvije dobre prilike, ali golman Hadžić je sjajno intervenisao. U 35. minuti ipak gol za domaće, Đurić je pogodio za 1-0. Nakon kornera loptu je zakucao pod prečku gola Olimpika. U nastavku Radnik prvi prijeti, opet u glavnim ulogama Vušurević i Hadžić. Međutim, golman Olimpika ponovo izlazi kao pobjednik. U 60. minuti nova dobra prilika za Radnik, pokušao je Motika, ali Hadžić još jednom odličan na golu gostiju. Nakon toga još par lijepih akcija domaćina, ali bez konkretne završnice. Igrala se 84. minuta, odlična akcija domaćih. Jelić je izašao pred sam gol golmana Hadžića, koji još jednom fenomenalno brani u ovom susretu. Pred kraj meča gostujući igrači su napustili teren, ali brzo su se vratili. Bili su nezadovoljni sudijskim odlukama. Do kraja je ostalo 1-0.
Sutra ujutru očekuje nas pretežno vedro vrijeme, tokom dana sunčano uz malu oblačnost. Kasno posle podne porast oblačnosti. Uveče je moguća prolazna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar umjeren zapadni, na momente pojačan sredinom dana. Minimalna jutarnja temperatura vazduha oko 7 stepeni. Najviša dnevna temperatura vazduha oko 21 stepen Celzijusov. Pred sam kraj gradskih vijesti sledi podsjećanje na najvažnije aktuelnosti. Situacija u bijeljinskim COVID bolnicama se polako stabilizuje. U protekla 24 sata su registrovane 4 novozaražene osobe. Na gradskom groblju u Pučilama obilježena je 29. godišnjica od stradanja vojnika JNA u Tuzlanskoj koloni. Aktiv direktora Bijeljinske regije održao je danas sastanak na temu bezbjednosti učenika kada je riječ o proslavi matura. Grad je završen. Hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas pratiti na našem web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Naredno izdanje gradskih vijesti na programu je sutra u 18:30. Prijatno večer i ostanite uz program Radio Televizije Slobomir.